jedan lijep detalj ispred reklame LBC Limun Boske Company, adresa firme koja u Rumi gradi kompleks objekata po svim svjetskim standardima. Za povoljne stanove, uredna papirologija, topla preporuka za LBC Company Ruma, moguće kreditiranje kod banke Poštanske štedionice ili kod bilo kojih drugih banaka koje posluju na prostoru Republike Srbije. Evo ga, odavde ćemo sada, ovdje ćemo sad pokazati jedan detalj, relijep. Znači, svaka lamela ima svoju garažu. Na ovome se videu vidi i preko puta ovoga vozila. Objekti su koje je izgradila firma LBC Company. Tako isto i niz duž čitave ulice objekti firme LBC Company. Evo ga, vidimo objekat koji se trenutno privodi kraju.